Dva osuđena ratna zločinca i jedan optuženi za genocid na televiziji sa nacionalnom frekvencijom u Srbiji bili su relevantni sagovornici novinaru da pričaju o genocidu u Srebrenici. Dvoju počasovnu emisiju autor Milomir Marić začinio je i svojom konstatacijom o sahranjivanju posmrtnih ostataka u Potočarima. Evo, svake godine kad se obeležava... Nije nemoguće ni plastične kosti da počne da sahranjuje. Komemoracija Srebrenice, tu dolaze nove kosti, novi kovčezi. Zbog ovih stavova reakcija je stigla iz Sarajeva. Potpredsjednica Federacije Melika Mahmutbegović zatražila je javno izvinjenje Marića i televizije Happy kako bi, navodi se u saopštenju, pokazali minimum ljudskog i civilizacijskog poštovanja i digniteta prema žrtvama, njihovim porodicama i majkama Srebrenice. Njegova izjava da svake godine oni donose mrtva tela ko zna odakle i sahranjuju u Srebrenici je neljudska, ponižavajuća i uvredljiva za sve nas u Bosni i Hercegovini, za sve žrtve genocida u Srebrenici, a pogotovo za one koji ukopavaju nepotpune skelete svojih ubijenih članova porodica, a posebno je ponižavajuće sa aspekta morala i dostojanstva svakog čoveka. Milomir Marić nije želeo da daje bilo kakve izjave. U kratkom razgovoru nam je rekao da u emisiji nije negiran zločin u Srebrenici i da nema više ništa da doda. Nemi su ostali i drugi, pa se u Srbiji niko nije oglasio povodom stavova izrečenih u emisiji Ćirilica. Imali smo trend prošlih godina negiranja, decenijskog negiranja i relativizovanja ratnih zločina. Sada smo posljednjih godinu, dve dana, u situaciji u kojoj je muk ćutanja kada je o tom u prošlosti reč. Toliko, do te mere sve relativizovano. I svaki dan smo zatrpavani takvim relativizacijama iz svih sfera društvenog života da vi ni na što više ne možete ni da reagujete jer delujete kao neki ludak kome sve smeta. U Fondu za humanitarno pravo kažu da u pojedinim medijima osuđenim ratnim zločincima se skoro svakodnevno daje prilika da iznesu svoje viđenje događaja, a zločini se marginalizuju. S druge strane, žrtve su potpuno skrajnute u medijima. Imamo reakciju države kada se traži da se žrtvama da prostor, da se protiv onih koji traže pokreće prekršajni postupak. Takva je prošla inicijativa mladih kada se na tribini SNS-a u januaru prošle godine pobunila protiv toga što je Šljivančanin gostovao. Pravnici se pitaju šta će o dešavanjima iz prošlosti znati mlađe generacije ukoliko ih preko medija edukuju osuđeni ratni zločinci. U jednom normalnom društvu bi trebalo dati dosta medijskog prostora tome da se javnost informiše šta se zaista desilo, koji su zločini izvršeni, ko je za njih odgovoran. To bi bila prava stvar. A ne dovoditi zločince i dozvoliti da oni daju vlastitu interpretaciju događaja. Po tome dolazimo do toga da zločina nije ni bilo. Pravnike iznenađuje ćutanje tužilaštva za ratne zločine koje je postalo potpuno nedostupno za javnost izborom nove tužiteljke Snežane Stanojković, koja je čak i bežala od novinara. Marko Subotić, Al Jazeera, Beograd.